Grad Užice je sigurno jedan od lidera, ako ne i apsolutni lider po pitanju svih mera koje se sprovode u cilju unapređenja kvaliteta vazduha u jednoj lokalnoj zajednici. To je činjenica koja je prepoznata od strane relevantnih institucija na nivou države, a potvrda toga su i brojne mere koje grad veoma uspešno sprovodi iz godine u godinu, a koje pokazuju rezultate. Jedna od njih svakako je subvencionisanje mera energetske efikasnosti, za što je ove godine opredeljeno čak 40 miliona dinara. Osvrnut ću se ukratko samo na činjenicu da je grad Užice sa ovom merom krenuo pre 5 godina, 2015. godine, i danas nakon 5 godina mi izdvajamo čak 10 puta veći iznos nego što je bio te 2015. godine. I poslednjim rebalansom usvojenom na Skupštini grada Užica mi smo ovaj prvobitni planirani iznos od 20 miliona dinara duplirali na 40 miliona dinara. Ambicija nam jeste da svi oni naši sugrađani koji budu imali ambicije da se jave na ovaj konkurs uspeju da dobiju ova sredstva. Konkurs koji je objavljen na sajtu grada Užica, gde je dostupna i sva neophodna dokumentacija, otvoren je do 26. marta i ove godine sufinansiraće se 4 mere za objekte koji se nalaze u zonama grada sa pojačanim aerozagađenjem u zimskim mesecima. Mere koje se sufinansiraju su nabavka ugradnja, kao i do sad, materijala za izolaciju spoljnih zidova, ali na porodičnim kućama, gde će iznos biti sufinansiran od 120.000 dinara zajedno sa PDV-om, odnosno maksimalno tih nekih 50% od investicije. Sledeće je nabavka i ugradnja stolarije sa odgovarajućom, naravno, termičkom izolacijom, gde će grad Užice učestvovati sa sufinansiranjem od 80.000 dinara, nabavka kotlova ili etažnih peći na pelet, gde grad Užice učestvuje sa sufinansiranjem od 85.000 dinara i na kraju nabavka kotlova na gas, ne samo za porodične kuće, već i za stanove u stambenim zgradama, gde grad Užice učestvuje sa 70.000 dinara. Veoma je važno da se građani dobro informišu kako na sajtu grada, tako i u Odeljenju za zaštitu životne sredine, jer je uočeno da su najviše grešili prilikom popunjavanja prijavnog obrasca. Ove godine smo prijavni obrazac pojednostavili, građani popunjavaju samo osnovne informacije. Sve ono što se tiče energetskog stanja objekta popunjava komisija na terenu, tako da smo pokušali da pojednostavimo i olakšamo građanima. Ono što je novina je takođe da građani sami ne uzimaju potvrdu iz Užice gasa o tome da li ima tehničkih mogućnosti za priključak, to ćemo raditi mi. Isto tako ne treba im potvrda iz gradske toplane da nema mogućnost priključenja na gradski toplovod. Tako da mislim da je dokumentacija svedena na minimum i još jednom molim građane da dobro pročitaju, provere i predaju samo kompletnu dokumentaciju. Redosled podnošenja prijava nije bitan, jer će komisija formirana od strane gradonačelnika obići svako prijavljeno domaćinstvo i izvršiti bodovanje u skladu sa pravilnikom. Oni kojima sredstva budu odobrena, dužni su da radove predviđene ugovorom završe do 15. oktobra, a zahtev za povraćaj sredstava predaju do 31. oktobra, nakon čega će im najdalje za 45 dana novac biti uplaćen. Ipak, o svim ovim detaljima građani se mogu informisati i tokom infodana koji je najavljen za 5. marta.